Upravljanje otpadom, a ne samo njegovo odlaganje, cilj je lokalne samouprave i regionalne deponije, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Do sada su realizovani brojni projekti za primarnu selekciju otpada, a Pirot će uskoro postati jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima liniju za sekundarnu separaciju otpada. Prva faza izgradnje postrojenja za sekundarnu separaciju komunalnog otpada na deponiji je završena. Vrednost investicije je 264 miliona dinara. Do sada su uložena 132 miliona. Sredstva su izdvojili Ministarstvo zaštite životne sredine, grad Pirot i regionalna deponija. Uskoro će biti instalirana neophodna oprema. Za to nam je potrebno negde oko 130-140 miliona dinara. Dobili smo od ministarstva, danas je uplaćeno 70 miliona dinara po sporazumu koje je moj zamjenik potpisao u Ministarstvu zaštite životne sredine. Pored toga, 32 miliona dinara koje je ministarstvo pred kraj prošle godine uplatilo gradu Pirotu za potrebe regionalne deponije ćemo prenameniti za to postrojenje, za završetak tog postrojenja, to je ukupno 102 i mi smo u obavezi zajedno sa deponijom da otprilike još 30 miliona dinara odvojimo, tako da će biti to sav novac koji će biti upotrebljen za završetak postrojenja za sekundarnu separaciju otpada. Vasić očekuje da ovo postrojenje bude u funkciji do kraja godine. Regionalna deponija u Pirotu na mapi je gradova koji se ističu u zaštiti životne sredine. Izgradnjom kompostane sav biorazgradiv otpad se pravilno odlaže, čime se stvaraju uslovi za dobru cirkularnu ekonomiju, ističe gradonačelnik. Sagledavajući čak i potrebe budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koji će imati mulj kao ostatak prerade vode, da taj mulj također odložimo u kompostanu, da ne odložimo na deponiju, da ne znamo šta se njim ne radimo, nego u kompostanu i da zajedno sa biorazgradivim otpadom pravimo dobro đubrivo za njive, za bašte, za rasadnike, za travnjake itd. Dakle, cilj nam je da mnogo bolje upravljamo otpadom nego što smo to nekad radili i u odnosu na kako sada upravljamo. Dakle, da smanjimo količinu otpada koji se odlaže, a da maksimum otpada ide u sekundarnu separaciju, u biorazgradivo i u kompostanu. Do kraja godine biće podignuta i brana kako bi se stvorili uslovi da deponija u Pirotu dobije drugo telo, čime se odlaganje otpada osigurava za period od 15 godina.